Umjesto deklariranog namještaja i uredskog pribora, crveni kontejner bio nakrcan s 45.000 šteka cigareta i loše zamaskiran s prva tri reda kišobrana. Polazna točka broda kojim je stigao u Rijeku bio je daleki istok. Odnosno iz luke Djebel Ali 5.3. Na Malti, u Freeport Malta je prekrcan i došao je prekjučer ovdje, odnosno pardon, 10.3. je iskrcan tu na kontejnerski terminal, a jučer u toku dana su podneseni dokumenti da sa namjerom da ovaj kontejner otiđe za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, otišao nije jer su ga carinski službenici poslije analize rizika izdvojili kako bi bio prekontroliran. Prošao je kroz rengen, na rengen uređaju je vidljivo razne osvjećenja, sasvim drugačije u odnosu na ono što je deklarirano. Pristupilo se pregledu i ovo su rezultati. Time je, pohvalio je rad svojih podređenih prvi čovjek Hrvatske carine, zadan još jedan ozbiljan udarac krijumčarenju cigareta u Hrvatskoj i postignut uspjeh u suzbijanju takozvane sive ekonomije. Ja bih rekao crne ekonomije, ne sive ekonomije. Danas ovdje iza nas su cigarete koje su trebale biti prekrijumčarene najvjerojatnije na području Europske unije, a vjerojatno bi se i dio zaustavio u Republici Hrvatskoj. Akciju zapljene koordinirano su realizirali djelatnici carine, DORH-a i sektora kriminalističke policije Policijske uprave Primorsko-goranske. Uhodan je to posao rečenih državnih službi. Kontejner je pregledan kojim prilikom je nađeno cirka 900 baksi cigareta, odnosno 45.000 šteka. Sve ukupno vrijednost ove imovine, odnosno cigareta ili oštećen proračun Republike Hrvatske koji bi bio da su cigarete završile na našem tržištu, negdje oko 19 milijuna kuna. Rijeka, odnosno njezina luka, pokazala se tako opet i jednom od najznačajnijih krijumčarskih ruta na ovome području. Ulaskom u Europsku uniju, protok roba, pa tako i onih krijumčarenih, kroz Rijeku je još i lakši. To je jedan od ulaza u Europsku uniju, jedan od velikih ulaza u Europsku uniju. Zato mi kao Ministarstvo financija, odnosno Carinska uprava, zajedno sa svim onim koji su zaduženi za luke, kao što je i Ministarstvo unutarnjih poslova, imamo izuzetno veliku pažnju prilikom rada. Osim cigareta, što su najčešće krijumčarena roba, organiziran je kriminal razvio ozbiljan sustav krijumčarenja svega i svačega. A u Riječkoj luci, poslije duhanskih proizvoda, prednjače zapljene, stručno rečeno, intelektualnog vlasništva, odnosno, prevedeno, lažnih robnih marki što ih pokušavaju plasirati na tržište Europske unije.